الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i salam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji slijede dosljedno do sudnjega dana. Rečeno je, malo kraće da se obratim, pošto ste zauzeti. Ma dovezat ću se malo na hutbu. U hutbi je bilo govora o prijeko potrebnoj temi za sve nas. Bilo je govora o trenucima koji će sve jedan od nas da doživi. Trenuci koji neće mimoići zaobići nikoga od nas. Dakle, o smrti. I pripremanju za smrt. Onako kako čovjek skonča svoj život na ovom svijetu, u čemu ga zatekne smrt, tako će mu biti i na ahiretu. Prije svega u kaburu, a zatim i na ahiretu na dan proživljenja. Zato svaki vjernik i svaka vjernica koji žele sebi spas, uspjeh, i na dunjalu koji je na ahiretu, koji žele sebi sutra džennetska uživanja, moraju se pripremati za smrt. Moraju nastojati da čine djela kojima će umilostiviti svoga gospodara, postići Allahovu milost. I na dunjaluku, na samrti i sutra na ahiretu. U hutbi je bilo riječi o tome kako su se naši prethodnici pripremali za smrt. Pa njihovo pripremanje nije se ograničavalo samo na riječi, kao što je to kod većine ljudi danas. Ja sam musliman, ja nikome ne činim zlo, već su žurili da što je god moguće više čine dobra djela. Nisu ostavljali ni jedno dobro djelo, ne samo da su ga činili, već su se takmičili u njemu. Ko će ga bolje i ljepše učiniti i ko će biti ustrajniji u tom dijelu. I također na drugoj strani ostavljali su loša djela, grijehe. Nastojali su da budu iskreni u tim djelima, bojali se pretvaranja, bojali se hvale, hvalisanja, govora o svojim djelima. Skrivali su svoja dobra djela kao što su skrivali i loša djela. Pored toliko mnogobrojnih dijela, strahovali su za sebe sutra na ahiretu. Smatrali su da to ipak nije dovoljno, da sutra s tim dijelima izađu pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Smatrali su da nisu dovoljno se zahvalili Allahu subhanahu wa ta'ala, koje im je blagodati ukazao. وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Ako biste brojali Allahove blagodati, nikada ih ne biste mogli pobrojati. I čovjek ne može se nikako zahvaliti Allahu subhanahu wa ta'ala na tim vidljivim blagodatima, a koliko je onih koje ne vidimo, koje nismo spoznali. Na takav način trebali bismo i mi, koliko smo doista u mogućnosti, pripremati se da bismo doživjeli lijepu završnicu. Trebali bismo se podučiti, tražiti znanje iz svoje vjere, pa činiti ta djela i u tim djelima biti iskreni, radi Allaha subhanahu wa ta'ala sva ta djela činiti. Pitanje iskrenosti je najveće pitanje u našoj vjeri. Najbitnije pitanje. Čovjeku ništa djela neće koristiti ako ne bude u njima iskren. Pitanje kome Kur'an najviše posvećuje pažnje. Brojni kur'anski ajeti govori o iskrenosti. Čak to je prva naredba koja nam je upućena. Vjerovjesnicima i nama, njihovim sljedbenicima. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِسِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَا وَيُقِيمُ السَّلَا وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ. A nije im bilo naređeno osim da iskreno obožavaju Allaha ispovjedajući mu vjeru kao pravi vjernici. Zatim da obavljaju namaz, zatim da obavljaju izdvajaju zekat.
I poznate su vam riječi islamskih učenjaka kada govore o iskrenosti, s čime sve iskreno sporede u ibadetu. Pa kaže Ibn Hazm, rahimahullahu ta'ala, iskrenost je srž ibadeta. I nema ibadeta bez iskrenosti, kao što nema života bez duše. Kao što tijelo nema života bez duše. Kaže Ibn al-Dželzi, iskrenost u ibadetu je poput arefata u hadžskim obredima. Poznato vam je da se saj tavafa oko Kabe mogu učiniti prije, mogu poslije. Ali arefat ne može se pomjeriti prije ili poslije. 9. dana Zulhidžeta, dan prije hadžskog bajrama, sve hadžije moraju biti na arefatu. Ko nije na arefatu, taj nema hadža. Ko nije iskren u ibadetu, taj nema ibadeta. Džaba. Ibn Qayyim rahimehullahu ta'ala kaže primjer onoga koji čini dobra djela, djela ibadeta, ali u njima nije iskren. Želi hvalu, želi položaj, želi lijep spomen, funkciju. Je poput putnika koji u svome prtljagu nosi kamenje. Prenosi ga s jednog mjesta u drugo mjesto, samo se slama, umara, ništa se ne okorištava. Onaj koji čini dobra djela, na očigled dobra djela, ali nije iskren u tim djelima, ništa se ne okorištava. Želi hvalu, želi da se tim djelom približi nekome drugom, a ne Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato su rekli, ništa više ne odvraća od Allaha kao što odvraća želja za hvalom. Želja za hvalom najviše odvraća od Allaha. I Allah nikada neće iskrenosti želju za hvalom sastaviti. Zato trebamo biti iskreni. Zato trebamo, kada se podučimo dobrim dijelima i lošim dijelima, to je ta bogobojaznost. Nije bogobojaznost, braću, da plačemo na noćnom namazu. Kada čujemo učenje Kur'ana da se nam se srce raznježi, nije bogobojazan samo u tome. Bogobojazan je onaj koji je u prilici, kada je u prilici da učini grijeh, pa strah ga Allah. Allah ga gleda. Allah ga nadzire. Koji, kada mu je naređeno da čini naredbu, žuri da ispuni tu naredbu. To je bogobojazan čovjek. Ovu bogobojaznost do kraja svoga života trebamo imati. Dakle, odazivati se naredbama, kloniti se zabrana do kraja svoga života. Ustrajavati u tome. Na hutbi bio je spomen riječi Sufjana ibn Ujejne. Koji je znak da se čovjek iskreno pokajao? Iskreno se vratio Allah. Da ne žudi mnogo za dunjalukom. Da prezire sebe, da se ne veliča, da se ne uzdiže, ma kakav bio vjernik, da se smatra malim, i doista smo sićušni mali sprema Allaha dželle vala, njegovi blagodati koje nam je podario. Zašto se pojedini ljudi smatraju velikim? Zato što ne poznaju Allaha. Kad god čovjek više spozna Allaha, vidi svoju sićušnost. Što god više spoznaje Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovu veličinu, njegove blagodati koje mu je ukazao, vidi svoju sićušnost. Da prezire svoju dušu, da prezire sebe, da žuri sa činjenjem dobrih dijela kojima se približava Allahu subhanahu wa ta'ala, i da sva ta dobra dijela vidi malim, sitnim, nedovoljnim. Nedovoljnim. Zato, dakle, čovjek treba ustrajavati u svemu tome, ne prestajati s tim, smatrati da nikad mu nije dosta. Pitati se doista, ima li jedno djelo da sam činio da njime mogu zadobiti Allahu milost. Evo, sada kada bismo pitali, redom da krenemo, dajte, spomenite mi djelo za koje Allah subhanahu wa ta'ala obećava da će se smilovati počinioci tog djela. Imaju kuranski ajeti govore, imaju hadisi govore, ko bude radio to i to, za nije došlo la'allakum turhamun, kako bi vam se milost ukazala. Ima kuranski ajeta, ima hadisa. Vjerovatno ne bismo znali, ne bismo mogli mnogo nabrojati. A to nam je najpreče u životu. Da postignemo Allahovu milost. Bez Allahove milosti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niko neće ući, čak ni ja. Neću ući u džennet ako mi se Allah ne smiluje. Čak ni ti poslanče, čak ni ja. Osim ako mi se Allah ne smiluje. Niko neće ući. Poznato vam je, spominje se onaj etar predanje, da će čovjek doći na sudnji dan pa će reći gospodaru, uvedi me mojim ibadetom u džennet. Od kako ga je Allah stvorio do
uzimanja duše do smrti bio je u ibadetu. Kaže, uvedi me mojim djelima. Kaže, ne, mojom milošću. Kaže, mojim djelima. Ja cijeli svoj život proveo za tebe i tvoju vjeru. Mojim djelima. Kaže, ne, mojom milošću. I čovjek ustrajavao mojim djelima, mojim djelima, pa je Allah rekao, dobro, hajde na jedan tas vage stavite samo blagodat koju sam ukazao, blagodat vida. A na drugi tas vage sav taj njegov ibadet koji je činio 70 godina. Blagodat vida, samo blagodat vida prevagnula. Pa kaže čovjek, uvedi me svojom milošću, gospodaru džennet. Čovjek nikada, dakle, ne smije smatrati da je dovoljno. Trebamo dobiti Allahu subhanahu wa ta'ala što je god moguće više. Što je god moguće više da nas očuva na ovom putu. Jesmo li svjesni kada učimo Fatihu? Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Šta te znači riječi? Samo tebe obožavamo i samo od tebe tražimo pomoć da ustrajemo u tom obožavanju. Da ustrajemo na obožavanju tebe. Ihdina siratal mustaqim, učvrsti nas na pravom putu. Jedna od takvih također dova je u suri Ali Imran, ili tako? Rabbena la tuzigh qulubana ba'de id hadaytana. Gospodaru, ne dozvoli da naša srca skrenu nakon što si ih uputio. Evo, spominjali smo i Šejh bin Baz, rahimahullahu ta'ala, kaže, ne bi trebalo ni jednog vjernika proći, ne bi ga trebala proći sežda, a ne, da ne uči ove tri dove na seždi. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allahum moj, o ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Onaj drugi dodatak. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila ta'atik. O ti koji okrećeš srca, usmjeravaš srca, usmjer moje srce prema pokornosti tebi, dakle to nije vjerodostojno zabilježeno. Ovo je vjerodostojno zabilježeno. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Druga dova, Allahumma inni as'aluka husnal khatima. Allah moj, ja te molim za lijepu završnicu. To nam je najbitnije u životu. Da čovjek skonča svoj život, privede na lijep način. I Allahumma, Allahumma rzuqni tawbatan nasuhan qabla al-maut. Allah moj, obskrbi me, podari mi iskrenu tawbu, iskreno pokajanje prije moje smrti, prije smrti. Trebali bismo dobiti što je god moguće više Allahu subhanahu wa ta'ala sa ovakvim dobama. Trebali bismo se čuvati loše završnice. Svih onih dijela koji vode do loše završnice. Nije samo na vjerniku i vjernici da čine dobra djela i da žure što je god moguće više da čine dobri djela. Već trebaju obratiti pažnju i na grijehe, na loša djela. Kao što vam je poznato, Huzejfa radijallahu ta'ala je rekao, ljudi su pitali poslanika alihi salatu samo dobro, ja sam ga pitao o zlu i straha da me ne snađe. Da se upoznam pa da ga se čuvam. Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, nećete sresti Allaha subhanahu wa ta'ala ni sa jednim dijelom kao što je ostavljanje grijeha. Nećete sresti Allaha subhanahu wa ta'ala s boljim dijelom od ostavljanja grijeha. Treba se čovjek, kao što čini dobra djela, čuvati loših djela. Trebamo se čuvati svega onoga što vodi do loše završnice. Kako kaže jedan veliki islamski učenjak, Siddiq Hasan Khan, dva su stepena loše završnice. Dva su stepena loše završnice. Prvi stepen, a niko od nas ne može siguran biti za ovo. Wallahi niko. Da idemo i da pratimo ljude kako umiru u zadnjim trenucima, mogli bismo se osvjedočiti u ove riječi. Prvi stepen, kaže, koji je mnogo, drugi, mnogo gori od drugog, a to je da čovjekovim srcem, srcem čovjeka koji je na umrlu, prevlada, nadvlada sumnja u Allaha. Sumnja u Allaha. Ne znam koliko se krećete, ali ima slučajeva kod nas i na samrti, a i u iskušenjima tokom života. Kada ih snađe kužnja ljude, da kažu, gospodaru, ako te ima. Allahu, ako te ima, daj ili smrt ili razgale. Ovako ljudi kažu, ako te ima, sumnjaju. Ima ljudi koji kada ih snađe teška bolest,
Zato, braćo, prije ili kasnije shvatit ćemo vrijednost halki, mjesta gdje se govori o znanju. I vrijednost znanja iz naše vjere. Oni koji uče znanje, između ostalog, podučavaju se i koristima bolesti. Koristima bolesti. Šta nam Allah subhanahu wa ta'ala daje tim iskušenjima? Onaj koji to ne zna, on vrlo lahko može posustati. Šeitan, vrlo lahko ga. Zašto je učen čovjek bolji od 1000 pobožnjaka? Bolji od 1000 pobožnjaka. Zato što zna šeitanske prilaze. Ovaj samo ibadeti počesto čini djela koja nisu od ibadeta. Dakle, da čovjek kojim srcem nadvlada sumnja, nevjerstvo, pa da se između njega i Allaha postavi pregrada, da bude vječno udaljen od Allahove milosti i bude vječan jedan od stanovnika džehennema, vječni stanovnika džehennema. I drugi kaže, drugi stepen loše završce jeste da, iako je blaži, ali isto tako je opasan, da srcem čovjeka koji je na umrlu nadvlada neka od dunjalučkih stvari. A nadvlada će ukoliko je svoj život proveo u njoj. Neka od dunjalučkih slasti i strasti. Pa da prilikom ispuštanja duše, kad se od njega bude tražilo da kaže la ilaha illallah, bude spominjao tu stvar u kojoj je proveo većinu svoga života. Kao što kaže na drugom mjestu, kada govori o tim razlozima, ovaj šejh Sidik Hasan Han, o tim razlozima loše završce, pa spominje ljubav prema grijehu, ustrajavanje u grijehu, kaže, neminovno mora taj grijeh spomenuti na samrti. I gledajte, ja sam bio kada ljudi traže cigaru da zapale, zadnji trenuci da zapale cigaru. Traže da mu se pusti pjesma koju je pjevao cijelog svog života. Upališ mu Kur'an, kaže, gasi, daj pjesmu. Pada, dakle, ta ljubav prema dunjalučkim slastima, strastima, bude pregrada da ne izgovori la ilaha illallah. A to je šeitanu najdraže, jer je došlo jasno čije riječi, zadnje riječi budu la ilaha illallah, taj će ući sigurno u džennet. Ali te riječi nije tako lahko izgovoriti. Zbog ovog svega Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže u hadisu, kako bilježi imam Buhari, pred krajem hadisa, al a'malu bil khawatim, djela se vrednuju po završnicama. U hadisu kod imama Taberani, šejh Albani cijenim hadis je vjerodostojan, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, la tu'jabu bi amali amil hatta tanzuru bima yuhtamu lahu. Nemojte se diviti ničijem djelu sve dok ne vidite kako će završiti svoj život. Sve dok ne vidite na koji način će biti zapečaćen njegov život. Zbog svega ovoga njegova najčešća dova Allahov poslanika alihi salaca je bila Allahume janu qalibel kulub, sebit qalbi ala dinik. O ti koji okrećeš ljudska srca, moje srce učvrsti u tvoj vjeri. On, zbog svega ovoga neizostavno bi učio dovu prije predaje selama, tako. Allahume inni a'udu bike min azabin nar, wa min azabil qabr, wa min fitnetil mahya wal mamat, wa min šarri fitnetil mesihid dajjal. Pogledajte od čega se utječe. Od džahnemske kazne. Od kaburske kazne. Od kušnje života i smrti. I od kušnje deđala. Kušnju života i smrti je spomenuo zajedno sa najvećim patnjama. Najvećim kušnjama. Džahnem, ne pričaju o džahnemu. Kabur pogotovo. Deđal nije bilo veće kušnje. Neće biti veće kušnje na dunjalu. Sve jedan vjerovjesnik od Nuha do Muhammeda alejhi salam govorili su i upozoravali na njega. Kolika će biti kušnja? Šta će mu Allah sve dati od nadnaravnih sposobnosti? Imati sa sobom blaga, što god poželiš. Zar se ne spominje u hadisima da će, jeli, da Allah sačuva, pozivati da je on Bog? Pa će pitati mladića, hoćeš povjerovati u mene da sam ja božanstvo ako ti oživim oca iz kabura? Ako ti proživim oca iz kabura, pa će proživiti. Uzet će sablju, pa rasjeći mladića u potpunosti i rastaviti ga ovako. Desni dio tijela na desnu stranu, lijevi dio tijela na lijevu i proći između. I sastaviti. I oživiti. Kušnje i tekako. A također kod Buharije i kod Muslima je došlo
ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في قبوركم مثل فتنة الدجال. Meni je objavljeno da ćete se iskušavati u vašim kaburovima poput kušnje Dajjala i kušnje Džehennema. I pogledajte, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam spominje i kušnju smrti, odnosno kušnja koja se dešava na samrti. Zato Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bojao se. Zašto mi ne bojimo se? Koliko se mi pripremamo za to? Da nas Allah sačuva loše završnice. Čuli ste, Sufjan Thauri rahimahullahu ta'ala, koji je bio poznat po znanju, koji je bio poznat po ibadetu, kaže, bojim se da sam u glavnoj knjizi u Levhi Mahfuzu upisan kao nesretnik. Strah me. Ko od nas je siguran kako će završiti svoj život? Bojim se da mi se iman vjera ne iščupa na samrti. Zato, dakle, trebali bismo kako sačuvati loše završnice. I koji su razlozi koji vode do loše završnice? Neispravno vjerovanje. Neispravno vjerovanje. Ljudi, mnogi danas se obmanjuju svojim vjerovanjem. Misle da je dovoljno reći ešhedu en la ilaha illa Allah, ešhedu ene Muhammeda Rasulullah. Ima ih koji kažu da je to dovoljno. Ima ih koji kažu da je dovoljno da čovjek spozna Allaha svojim srcem. Da zna za Allaha. Ništa, braći, od toga nije dovoljno. Dovoljno je samo ubjeđenje srcem, potvrda jezikom i dokazivanje danonoćno djelima. To je iman. To je iman. Iman se sastoji od ubjeđenja, od govora i od djela. Bez ovog troga nema imana. Zar nije došlo i kod Buharije, kod Muslima? Iman se sastoji 60 i nekoliko dijelova, 70 i nekoliko dijelova. Najvisočiji njegov dio jeste da se kažu riječi la ilaha illallah. Najniži da se skloni prepreka s puta, a i stid je dio imana. Pa je Allahov poslanik alihi salacan sve ovo obuhvatio. Ljudi se obmanjuju. Jeste te riječi la ilaha illallah kada se kažu koristile su na početku islama i koristit će na kraju ovog zemana. Kada se sve digne od propisa, kada se ne bude ništa poznavalo od vjere, kada se samo budu govorile te riječi. Kao što je došlo u hadisu Huzejfe radijallahu ta'ala, šta će im koristiti, šta će im koristiti, šta će im... Kaže, sačuvat će ih džehennema. Govorit će, la ilaha illallah, neće znati šta znače te riječi. E tada u tom vremenu, danas u našem vremenu, kada ima znanja, kada ima ljudi i praktičara, te riječi neće mnogo koristiti nikom. Samo te riječi. Vezanje srca za nekoga drugog, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, je pogubno skroz. Srce ne može naći svoj smiraj, ne može naći svoj rahatluk, ne može uživati osim u spominjanju svoga gospodara. Ovo srce ima svoga gospodara, kao i sve drugo. I ne nalazi smiraj osim u svoga gospodara. Zar nije došlo? Alladine amenu wa tatme innu kulubukum bi zikri, wa tatme innu kulubukum bi zikri Allah. Ela bi zikri Allah i tatme innu kulub. Oni koji vjeruju i čase srca smiruju uz Allaha. A zar se s nečim drugim smiruju srca, smiruju se samo sa Allahom. A ljudi danas vežu se za svoj imetak, vežu se za žene, vežu se za djecu, daju vjeru za to. Šta će im koristiti? Šta će im koristiti spominjanje toga? A zasigurno onaj koji se veže, zašto se i za koga se veže na dunjalku, to će spominjati na samrti. Poznato vam je da ljudi u najtežim trenucima i nesvjesno traže da im pomognu oni za koga su se posebno vezali. Koji od vas bio u ratu, učestvovao u ratu, gledao pogibiju ljudi, kako ginu, spominju najčešće majku. Jer su posebno voljeli. Zaslužuje majka da se voli, ali Allah je iznad svakog. Zato mi trebamo svoj jezik i svoje srce vezati za Allaha, da bude neprestano vlažno od spomena Allaha subhanahu wa ta'ala, pa da u tim trenucima spomenemo Allaha subhanahu wa ta'ala. Knjige prepune su događaja, kazivanja o ljudima koji su na očigled bili. Daje nam takvih ljudi. Međutim, na samrti nisu mogli da kažu la ilaha illallah. Kako bilježi Hafiz ibn Rajab al-Hanbali u svom vrijednom dijelu Al-Džami'u l-Ulumi wal-Hikam, najpoznatiji komentar na 40 dnevnih hadisa od Abdulaziza ibn Biruada, da je rekao, otišao sam čovjeku na samrti da ga obiđem,
Pa sam zatekao skupinu ljudi i jedan od njih ga postiče da izgovori riječi la ilaha illallah, šuti. Reci la ilaha illallah, šuti. Da bi na kraju kad je duša počela da izlazi zadnji trenuci, iz njegovih usta rečeno huve kafirun bima tekul. On je nevjernik u to što ti govoriš. Jedan od mladića nastradao u saobraćajnom udesu. Čovjek koji je bio na namazu. Čovjek koji je poslije određenih namaza učio Kur'an sa svojim prijateljima. I došli prijatelji u zadnjim trenucima. Čak jedan od njih donio mushaf. Taj iz kojeg je on učio. I tražili od njega da kaže la ilaha illallah, da bi na kraju rekao on ne vjeruje taj mushaf kojeg je učio. Jedan od razloga jeste, braćo, i sljedeći, da ne vodimo računa o svojoj unutrašnjosti kao što počesto vodimo računa o svojoj spoljašnjosti. Razlika između unutrašnjosti i spoljašnjosti je itekako opasna. Kao što rekao danas, mnogi od nas gledaju da urede svoje odnose s drugima, a nisu uredili svoje srce. Zar se ne bojimo hadisa Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala kojem kaže poslanik alihi salatu wasalam inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-jannah hatta ma yakunu baynahu wa baynaha dira' fayasbiqu alayhi al-kitab fay'amalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Doista će biti ljudi koji će činiti djela stanovnika dženneta sve dok između njega i dženneta ne bude koliko je lakat, pa će ga preteći ono što je zapisano u knjizi, pa će početi činiti djela stanovnika vatre i ući u vatru. Ovaj hadis ima i drugi rivajet kod imama Buharije. Inna rajula la ya'malu 'amala ahli al-janna fima yabdu lin-nas. Biće ljudi koji će činiti djela stanovnika dženneta kako to drugi vide. Wa huwa min ahli an-nar. On će biti stanovnika vatre. Kako ljudi vide? Ljudima se pretvara i klanja. Šta je munaficima koristio namaz za Allahim poslanikom alejhi selam? Ništa. Koristilo učenje Kur'ana? Ništa. Poznat vam je hadis Enesa ibn Malika, kod Buharije, u Buhariji se bilježi, čovjek koji je bio kršćanin, pa primio islam, bio pisar objave, zar ima časnijeg posla, pisao objavu, naučio sure Al-Baqara i Ali Imran, iz plemenitih usta Allahovog poslanika, ali ih odmetno se. Vratio se u kršćanstvo, ono. Ko je siguran od nas nakon toga? Čovjek koji je sjedio i gledao u plemenito lice Allahovog poslanika, ali naučio od njega Kur'an, Al-Baqara i Ali Imran, pisao Allahov govor, prisustvovao u dolasku Meleka Džibrila. Ko je siguran? Pa kad je umro, zemlja ga 3 dana izbacivala. Kabur ga izbacio. Na kraju su ga i ostavili. Prvi puta kad su ga ukopali, sutradan našli su ga na površini zemlje. Pa su rekli, to je učinio Muhammed i njegovi drugo i krivo im što je ostavio njihov vjer. Pa kaže, sad ga još dublje ukopajte. Pa su ga opet našli ujutro izbačenog. I tako i 3. jutro. Nakon toga su ga ostavili. Zato dakle treba voditi računa o svojoj unutrašnjosti i svojoj spoljašnjosti. Kao što vodimo računa o svojoj spoljašnjosti, isto tako o svojoj unutrašnjosti. Ne smijemo dakle biti sigurni za sebe. Moramo se bojati licemjerstva, nifaka, a to je poznato mi u hadisu što se kaže, da je pretvaranje rija skriveno kao što je. Kako je to u hadisu? Od malog širka je pretvaranje rija, a ono je skrivenije od crnog mrava na crnoj stijeni u crnoj noći. Tako čovjeku prilazi da se čovjek pretvara radi nekoga drugog. Otpočne radi Allaha, ali privede radi nekoga drugog namaz ili neko drugo djelo. Haj, kada vidimo kako su naši prethodnici, ashabi koliko se bojali za sebe. Poznatom slučaju Omera i Huzejfe. Huzejfe radi Allahu talan je bio čuvar tajne Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Vjerovjesnik sallallahu alihi salam dao mu spisak imena munafika u Medini. Pa ga Omer, kome obećam džennet još na dunjalu. Omer, za kojeg je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam da je nakon mene bilo vjerovjesnika, to bi bio Omer. Omer, koga je Kur'an potvrđivao nekoliko puta, 4-5 puta ga Kur'an potvrdio. Kaže, Omer, dođe govor Allaha isti. Omer kaže, propis, tako treba. Dolazi objava da tako treba.
Pa kaže Umer Huzejfi, ima li mene među njima? Ima li mene među munaficima tim? Abdurrahman ibn Auf dolazi kod Umu Seleme, kod majke vjernika. I kaže, o majko, treba mi savjet. Ja sam najimućniji Kurejšija. Imam imetka mnogo. Najimućniji. Nema Kurejšija da je imućniji od mene. Strah me. Strah me da me imetak ne uništi. Koliko sam mi pitamo za sebe. Kaže, dijeli, da sad tak? Dijeli. Čula sam Allahov poslanika, alihi salatu sam, da kaže, doista, među mojima sahabima bit će onih koje, kada napustim, nikada me više neće vidjeti. To znači, će umrijeti kao nevjernice. Da će biti onih koji će se otkinuti od vjere. Kao što vam je poznato, nakon njegove smrti, mnoga plemena su se otkinula. Ostala Medina, Mekka i Taif. Svi se poslije vratili u nevjerstvo. I veliki je vallahi ibret u tome. Zašto Mekka, Medina, Taif? Zašto su oni ostali? Zato što je među njima boravio Allahov poslanik alihi salatu wasalam. I u tome je velika mudrost i korist da se učeni ljudi moraju miješati sa običnim ljudima. Da obični ljudi vide da su i oni ljudi, kao i da su i učeni ljudi obični kao i oni. Plemena koja su se otkinula nisu mogla da vjeruju da vjerovjesnik može umrijeti. Smatrali su da je nadnaravan čovjek. Dočim oni koji su živjeli s njim, znali su, poznavali su ga dobro. Pa je izašao Ebu Bekr radijallahu ta'ala i rekao, onaj koji obožava Muhammeda neka zna da je Muhammed umro. A onaj koji obožava Allaha neka zna da je Allah živi i vječni. Doista će među mojima sahabima biti oni koje kada napustim nikada mi više neće srasti. Abdurrahman ibn Auf izašao sav predstravljen. Koli je od nas? Pa prolazi sav, što bismo rekli, snužden, nikakav, pored Omera. Kaže, Omer, šta je bilo? Kaže, tako i tako. Omer odma, drugi, ide do Umu Seleme, jesam li ja od njih? Ima li mene među njima? Ima li mene među njima? Duge nade, razlog su loše zavrce. Čovjek se nada i nada i nada da će živjeti. I gomila, skuplja, ne vodi računa o svome ahiretu, ne vodi računa o svome smrti. O svojoj smrti, a smrt bliža od ove jake. Za vratom. Zato je Allahov poslanik alihi salatu sam posticao nas da kada osvanemo, da ne očekujemo da ćemo umrijeti. Kada je rekao, budi na dunjalku poput stranca. Kada dođemo ovdje, ja među vas, ja sam stranac. Ne znam izaći dalje odavde. Hodete vi u neku drugu državu, vi ste stranci. Uzmete ono što vam treba i budite poput stranca ili putnika prolaznika. Pa kaže, primjer mene i dunjalka je poput primjera konjanika. Svrati malo u hlad, odmorim se, idem dalje. Putujem ka ahiretu. Pa kaže, Abdullah ibn Umar, kada osvaneš, ne očekuj da ćeš umrnuti. Radi sve. Ono što trebaš uraditi, radi, ne odgađaj za sutra. Ne znam što ćeš omrknuti. Ako omrkneš, ne znaš što ćeš osvaniti. Ali ja radijallahu ta'ala kaže, najviše čega se bojim za vas jesu slijedjenje strasti i duge nade. Slijedjenje strasti odvraća od pravog puta, a duge nade odvraćaju od ahireta. Čovjek ne razmišlja o ahiretu. Loše društvo. Birajmo sebi dobro društvo. Budemo li imali društvo skupu, cijenu ćemo platiti. Međutim, neće se to moći nadoknuti više nikad. Nakon što čovjek umre, nema povratka. U arapskom jeziku za druga se kaže sahib, ashab, ili množina sahib. Isto tako reši zna, sahib, sahib i sahib. A sahibu sahib, sa sinom umjesto sada. Ashab prijatelj je sa sadom. A sa sinom je sahib. Sahib znači onaj koji te uči. Pa sahib je sahib. Drug je onaj koji te vuče. Pa zato izaberi druga koji će te vući ka Allahom zadovoljstvu. Koji će te vući ka džennetu. S kojim će se tvoj iman popravljati, jačati.
Nemojmo sebi birati društvo, samo nek nam je bolje na dunjaluku. Naši prethodci kažu, kada te sretne, da te sretne danas čovjek, kad god te sretne da ti ukaže na tvoju manu, problem, ne držiš se vjere, tu si propustio, ovo si propustio, tu si zakazao, bolji ti od onoga koji kad god te sretne šaku dinara i dirhima ti dadne. Ovo ti popravlja tvoj dunjaluk, a drugi ti popravlja tvoj ahiret. Drugi ti popravlja tvoj ahiret. To je ono što je jedino vrijedno, jer je vječno. Zato izaberimo sebi druga. Zar nije došlo u hadisu? El mar'u ala dini halilihi fel jandur ehadukum men yuhalil. Čovjek je na vjeri svoga prijatelja, na vjeri, na običajima, na ponašanju svoga prijatelja, s kim se često druži. Pogotovo ako je slaba ličnost, njegov drug će na njega ostaviti utjecaj, neminovno. Zato neka svako od vas gleda s kim se druži. Zato dakle vodimo računa o svome društvu. Vodimo računa o svome pridržavanju za vjeru. Kako je naše pridržavanje za vjeru? Prve generacije, šta im je sve nuđeno i nuđeno? Kroz kakva su sve iskušenja prolazili? Nisu odstupali. Sjetite se Bilala. Radijallahu anhu, šta je bilo s njim? Zar ga nisu djeca vukla po Medini, po vrelom užarenom pjesku, ostavljali ga u pustinji, kamenu stijenu na njegov stomak i od ozgo pritiskali, ali nije ostavio vjeru. Šta da se to nama uradi? Poslaniku alihi salatu sam kažu, ako si lud, da tražimo lijeka. Ako hoćeš žena, oženit ćemo te skoliko god hoće žena. Ako tražiš i metka, učinit ćemo da budeš najmoćniji od nas. Ako tražiš položaj, da vladaš nama, da ćemo da vladaš. Ko ne bi posustao pred ovim? Ali nije posustao. Jednom od ashaba Allahov poslanika alihi salacom kasnije u doba islama, jakog islama, dolazi kod njega, obilazi ga, pa hoće da mu priđe iza leđa, a bio otkriven. Pa vidi ožiljke, leđa puna ožiljaka. Kaže, šta je to? E, kaže poslaniče, mojim leđima su gasili vatre po Meki. Vatra, ispuste ga na vatru i gasi vatru. Amar ibn Jasir toliko zlostavljan, kažnjavan, da nije znao više šta govori. Pa bi u takvom stanju, ili tako, kako se spominje, zanegirao poslanika, ali je sam dolazio plačući. Kad bi mu poslije rekli šta je rekao i smijavali se s njim, postavio si vjeru Muhammedovu, rekao si to, dolazio plačući. Poslaniče, šta je sa mnom? Rekao sam to i to. Nisu mogli da vladaju razumom od kažnjavanja, od zlostavljanja. Nama niko nije šamar opalio za Allahov vjeru. A ostavljamo polahko vjeru. Popuštamo. Pogledajmo našu praksu, pogledajmo naše ibadete i vidjet ćemo. Ali svi ćemo mi stati pred Allaha. Svi ćemo mi doživjeti ove trenutke. Zato izaberimo sada, dok smo u rahatluku, u zdravlju, imamo slobodnog vremena, sada sebi izaberimo. Sada sebi izaberimo kako ćemo imati završnicu. Nastojimo da dakle imamo lijepu završnicu, čineći ova dobra djela i kloniti se ovih loših djela. Jer to su trenuci koji moraju doći, koji se neće odgoditi kada dođu, nema popravnog ispita. Jel, zato dakle pripremajmo se. Ovo sam htio kratko samo da kažem, pa ako neko ima nešto da pita, da...